Dobrodošli na kanal Biblija i posljednje vrijeme. Svi pratioci ovog kanala koji nemaju i žele da nabave Bibliju, moći će da je dobiju besplatno, tako što će ostaviti svoju adresu u e-mailu ovog kanala biblija 3sedmice@protonmail.com, koji ćete naći u opisu ispod ovog videa i Biblija će vam biti dostavljena na vašu adresu. Da li ste se ikada pitali kako vas Bog gleda? U jednoj Facebook grupi postavljeno je pitanje: šta bi bilo sa vama kada bi se Isus večeras pojavio? Kada bi Isus večeras došao? Neki su samo govorili kako je to dobro pitanje, ali odgovora nije bilo. Verovatno zato što su bili svesni svojih mana i svojih slabosti koje su gajili u svome srcu. Međutim, bilo je i onih koji su olako odgovorili: otišao bih preobražen sa njime na nebo. Oni su verovatno smatrali da su ispravni pred Bogom, za razliku od onih prvih. Ovi različiti odgovori pokazuju nam da drugačije shvatamo način na koji nas Bog gleda. Nešto slično ovim razmišljanjima srećemo i po školama. Nastavnik uzima ocene svojih učenika, pa ih onda poređa od najviših do najnižih, prema kojima neki učenici idu u odlične, neki u vrlo dobre i dovoljne. A oni sa najnižim ocenama spadaju u kategoriju nedovoljnih ili nezadovoljavajućih. Da li Bog ocenjuje ljude na ovakav način? Mnogi ljudi misle da je to upravo tako kada kažu: ja nisam ni upola kao onaj. Živim vrlo pristojnim životom. Nikada ne kradem, ne varam i ne lažem. Da li će Bog u svojoj milosti i svojoj ljubavi dati prolaznu ocenu i diplomu raja ljudima koji se trude da daju sve od sebe? Oni ne moraju da budu odlični, ni vrlo dobri, pa čak ni dobri, već dovoljni da mogu da prođu. Da bismo vidjeli šta Biblija kaže po ovom pitanju, danas ćemo istraživati Rimljanima poslanicu tako što ćemo prvo pogledati 1. glavu i čitat ćemo od 18. stiha pa do 32. Ovdje apostol Pavle kaže: jer se otkriva gnev Božji sa neba na svaku bezbožnost i na svaku nepravdu ljudi koji drže istinu u nepravdi. Jer što se može saznati, kaže apostol Pavle, za Boga, poznato je njima. Kome njima? Ljudima. Jer im je Bog javio. Jer što se na njemu, na Bogu, ne može vidjeti od postanja sveta, moglo se poznati i vidjeti na stvorenjima. I njegova Božja večna sila i božanstvo, da ljudi nemaju izgovora. Jer kad poznaše Boga, ne proslaviše ga kao Boga, niti mu zahvališe, nego zaludeše u svojim mislima i potamnje nerazumno srce njihovo. Kad se građahu mudri, poludeše i pretvoriše slavu večnoga Boga u obličje smrtnog čovjeka i ptica i četvoronožnijih životinja i gadova. Zato ih, kaže Pavle, predade Bog u željama njihovih srca u nečistotu, da se pogane telesa njihova među njima samima, koji pretvoriše istinu Božju u laž i većma poštovaše i poslužiše tvar nego tvorca, koji je blagosloven vavijek. Amin. Zato ih, nastavlja Pavle i kaže, predade Bogu sramne slasti, jer
žene njihove pretvoriše putno upotrebljavanje u besputno. Tako i ljudi, ostaviši putno upotrebljavanje ženskoga roda, raspališe se željom svojom jedan na drugoga i ljudi sa ljudima činjahu sram. I platu koja trebaše za prevaru njihovu primahu na sebi. I kao što ne marahu da poznaju Boga, zato ih Bog predade u pokvareni da čine što ne valja. Da budu napunjeni svake nepravde, bluda, zloće, lakomstva, pakosti, puni zavisti, ubistva, svađe, lukavstva, zloćudnosti. Šaptači, opadači, bogomrsci, siledžije, hvališe, ponositi, izmišljači zala, nepokorni roditeljima. Nerazumni, nevere, neljubavni, neprimirljivi, nemilostivi. A neki i pravdu Božju upoznavši da koji to čine, zaslužuju smrt. I ne samo da to čine, nego pristaju na to i onima koji čine. Ovaj tekst nam govori o neznabošcima, o onim ljudima koji su namjerno odbacili istinu. Ovdje apostol Pavle kaže da je svaki čovjek mogao da upozna Boga i upravo ta činjenica da je mogao da upozna Boga ne može da stvori u njemu izgovor za njegovo ponašanje i da kaže da nije znao. A kako apostol Pavle tvrdi da svako od ljudi može i treba da zna za Boga? Pa upravo tako kaže apostol Pavle, jer iako od stvaranja niko nikada Boga svojim očima nije video, mogao je da vidi, kaže apostol Pavle, u stvorenjima koje je Bog stvorio, u biljnom i životinjskom svetu, u svemu onome što se nalazi oko nas, pa čak i samo nebo, kada podignemo svoje oči, često puta Biblija, Bog preko proroka nas poziva da podignemo svoje oči gore i da se zapitamo ko je to stvorio. Ko svu tu silnu vojsku svega zove na broj i svaka od njih se odaziva. Kada kaže silnu vojsku, misli na zvezde, na nebu, na mesec, na sunce koje izlazi svakoga dana ujutro i naveče. Sve su to dela Božjih ruku i preko njih, kaže apostol Pavle, svaki čovjek koji je došao na ovaj svet mogao je da upozna Boga i da nema izgovora. I upravo govoreći o tim ljudima, o neznabošcima koji su upoznali Boga kroz dela njegovog stvaranja, nisu ga proslavili, nisu mu dali slavu, čast i hvalu koja mu pripada, već su zaludjeli u svojim mislima. Mislili su da su oni najpametniji, najmudriji i Bog ih je, kaže, pustio, to jest dopustio je na shodno njihovoj slobodnoj volji da odaberu sami da li će verovati u njega, da li će mu odati čast, slavu i hvalu, da li će mu biti poslušni ili neće. I s obzirom da su odbacili Boga i da mu se nisu poklonili, nisu mu odali čast, slavu i hvalu, kaže apostol Pavle da su zaludeli u svojim mislima. Počeli su da misle o sebi više nego što treba, da se ponašaju onako kako je suprotno Božjem moralnom zakonu. I vidimo ovdje do čega je sve to dovelo, kakvi su sve postali nemoralni u svakom pogledu i počeli su da umjesto da slave Boga, slavu su dali raznoraznim životinjama, tu Pavle naziva, kaže, raznim četvronožnim životinjama i gadovima, klanjali su se raznoraznim ljudima, kamenju, drveću, počeli su da čine sram među samima sobom i mnogo raznoraznih drugih grehova. Tu nam apostol Pavle jasno kaže da svako može da upozna Boga kao svoga stvoritelja. U svemu onome što vidi oko sebe, čovjek može da vidi Božje delo. Međutim, ima mnogih ljudi, pa čak i samih hrišćana, koji također su upoznali Boga. Ne samo kroz dela stvaranja, nego su ga i upoznali u svome iskustvu, u svome životu. Što kaže na kraju apostol Pavle, da ima nekih i koji su ga upoznali, a
žive bezbožnim životom. I ne samo da žive tim bezbožnim životom, nego i druge nagovaraju da i oni tako žive. I kao rezultat toga vidimo ovdje počinju da izmišljaju raznorazne slike o Božjem izgledu, okreću se od svetla i sve više padaju u tamu. Pogledajmo samo taj spisak, ja sam tu čitao puno tih bezakonja, bezakonnih dela ili ponašanja koji su postali sastavni deo njihovog života. Spisak raznoraznih prekršaja protiv Boga koje Pavle spominje. Ljudi su se pobunili protiv Boga i to što se događa, što upravo čitamo, su posljedice te pobune. Ljudska sebičnost pokvari sve čega se dotakne. Ljudi ne osjećaju potrebu da se okrenu Bogu jer oni smatraju kako pravo Bog ima na njihov život. Oni hoće da rade ono što žele i da budu svoji vlastiti gospodari. Iako znaju da je Bog odredio smrtnu kaznu za njihove prestupe, da će jednoga dana Bog suditi svakome telu, oni i pored svega toga nastavljaju da čine ta zla dela i navode, kao što sam rekao, i druge ljude da ih čine. Toliko su se udaljili od Boga da više i ne vide i ne shvataju posljedice svojih dela. Možda će neko da kaže, pa ja nisam takav. Takvi ljudi trebaju i evanđelje. Takvi ljudi trebaju da upoznaju Hrista i spasenje u njemu. Ja ne shvatam kakve to veze ima sa mnom. Ja se trudim da ispravno živim. No, pogledajmo dalje u Rimljanima poslanici šta nam apostol Pavle kaže, ali sada u 2. glavi od 1. pa do 16. stiha. Tu Pavle kaže, zato se ne možeš izgovoriti, o čoveče koji god sudiš, jer kojim sudom sudiš drugome, sebe osuđuješ, jer to činiš sudeći. A znamo da je sud Božji prav na one koji to čine. Nego pomišljaš li, o čoveče koji sudiš onima koji to čine, da i sam činiš isto to? Pomišljaš li da ćeš ti pobeći od suda Božijega? Ili ne mariš za bogatstvo njegove dobrote i krotosti i trpljenja, ne znajući da te dobrota Božja na pokajanje vodi? Nego svojom drvenosti i nepokajanim srcem sabiraš sebi gnev za dan gneva u koji će se pokazati pravedni sud Boga, koji će dati svakome po delima njegovim. Onima, dakle, koji su trpljenjem dela dobroga tražili slavu i čast i neraspadljivost, da će im život večni, a onima koji se uz prkos suprote istini, a pokoravaju se nepravdi, da će im nemilost i gnjev. Nevolja i tuga na svaku dušu čovjeka koji čini zlo, a najpre Jevrejina i Grka. A slava i čast i mir svakome koji čini dobro, a najpre Jevrejinu i Grku. Jer Bog ne gleda ko je ko. Jer koji bez zakona sagrešiše, kad kaže bez zakona, ovdje apostol Pavle kaže ima ljudi koji ne poznaju 10 zapovesti, zakon Božji, kao što su bili neznabošci u odnosu na Jevreje u ono vreme, jer koji bez zakona su pogrešili, prekršili Božji zakon, bili Bogu neposlušni, bez zakona će i izginuti. I koji u zakonu sagrešiše. A ko su to? Pa sami Jevreji koji su imali zakon Božji i znali za 10 zapovesti, a opet su i pored toga bili Bogu neposlušni i prestupali njegov zakon. Za njih, kaže apostol Pavle, i koji u zakonu sagrešiše, po zakonu će isto biti osuđeni. Drugim rečima kaže ovdje apostol Pavle, bez obzira da li znali mi zakon Božji ili ne, mi smo dužni da poštujemo Božji zakon i da živimo u skladu sa njime. Ako ga kršimo, bez obzira da li mi znamo za njega ili ne, da li hoćemo da znamo za njega ili ne, ako ga kršimo, jedni i drugi, i sa zakonom i bez zakona, bit ćemo
osuđeni. Jer nastavlja dalje u 13. stihu, kaže Pavle, jer pred Bogom nisu pravedni oni koji slušaju zakon. Što znači slušati? Samo slušam, neko mi čita ili ja čitam i slušam kako se govori u crkvi o zakonu Božjem, kako je Božji zakon svet i pravedan i dobar i kako ga treba poštovati i živjeti po njemu. Nije dovoljno samo slušati zakon i nisu, kaže, pred Bogom pravedni oni koji slušaju zakon, nego će se oni opravdati koji ga tvore. Drugim rečima, oni koji žive po njemu, koji slušaju Božje uredbe i Božje zakone i sprovode ih u svoj život. Jer, nastavljamo dalje, u 14. stihu, kad neznabošci, ne imajući zakona, sami od sebe čine što je po zakonu, oni zakona ne imajući sami su sebi zakon. Ovdje kaže u 14. stihu apostol Pavle da ima neznabožaca koji, iako nemaju i ne znaju za Božji zakon, za 10 zapovesti, ali su dobri ljudi i donekle žive po zakonu Božijem. Ima dobrih ljudi koji ne vjeruju u Boga, koji ne znaju za zakon Božji, ne proučavaju Sveto pismo, ali su dobri ljudi. Nikada nikome zlo nisu učinili, nikada preljubu nisu učinili, ubistvo i mnoge druge zapovesti koje Bog ističe u svom dekalogu nisu nikada prekršili. A zašto? Iako nemaju zakona, kaže apostol Pavle, oni donekle žive kao da znaju za zakon Božji. Odakle to u njima? U njihovom srcu, u njihovom umu, da čine ono što je po zakonu, ono što je dobro. U 15. stihu Pavle kaže, oni, takvi ljudi, dokazuju da je ono napisano u srcima njihovim što se čini po zakonu, budući da im savest svedoči i misli među sobom, tuže se ili pravdaju. Tu kaže Pavle da ima neznabožaca koji su dobri ljudi, mi bi danas rekli ateista, koji ne vjeruju u Boga. Dobri ljudi. Zašto? Jer im je, kaže, ono što se čini po zakonu, ono što zakon propisuje, zapisano im je u srcima. Odakle im u srcima kada nikad nisu čuli za Božji zakon? Pa kaže Pavle, budući da im savest svedoči i misli među sobom, tuže se ili pravdaju. Savest im govori šta je dobro, a šta je zlo. I u skladu sa time, oni slušaju savest i čine ono što je dobro. Ovdje Pavle kaže da svako od nas ima savest. I oni koji su upoznali Boga i koji nisu, i koji vjeruju u njega i koji ne vjeruju. Svi imaju savest. I znaju šta je donekle dobro, a šta zlo, jer im je to Bog Duhom Svetim zapisao u njihova srca. I dalje, da završimo, još jednom ću čitati 15. pa 16. stih. Oni, ti ljudi, dokazuju da je ono napisano u srcima njihovim što se čini po zakonu, budući da im savest svedoči i misli među sobom, tuže se ili pravdaju. Na dan kada Bog zasudi tajne ljudske po evanđelju mome preko Isusa Hrista. Ovdje kaže apostol Pavle, doći će jednom dan kada će Bog svakog čovjeka izvesti na sud i sve tajne bit će otkrivene, sve naše misli i pomisli srca. No, kako ovdje apostol Pavle može da kaže da svako čini isti greh? Ne znam jeste zapazili na početku 2. glave Rimljanima poslanice, kaže apostol Pavle, zato se ne možeš izgovoriti o čoveče koji god sudiš, jer kojim sudom sudiš drugome, sebe osuđuješ, jer to činiš sudeći. A znamo da je Božji sud prav na one koji to čine. Ne možeš se izgovoriti o čoveče koji god sudiš, jer kojim sudom drugome sudiš, sebe osuđuješ, jer i ti sam to činiš. Tu Pavle nam govori o ljudima koji vole da se bave kritikom, osudom drugih ljudi i to lako čine kao što nam je sam Hristos rekao i imali smo u ranijim temama koje smo istraživali na gori blaženstva kada Isus kaže zašto vidiš trunu u oku brata svoga, a ne vidiš brvno ili gredu u oku svome. Znači lako vidimo greh kod drugoga, pa čak i one mali sitan, a ne vidimo krupne
stvari, slabosti, mane i grehe u svojim očima, u svome srcu. A ovdje nam u 2. glavi Pavle kaže zašto? Zato se ne možeš izgovoriti o čoveče koji god sudiš, jer kojim sudom sudiš drugome, sebe osuđuješ, jer to činiš sudeći. Drugim rečima, ima ljudi koji sude drugima zbog određenog greha, a taj isti greh i oni čine. Samo kada oni čine taj greh, oni ga ne prepoznaju, ne vide ga, opravdavaju ga. I zato kaže apostol Pavle, čoveče koji tako činiš sudeći drugome, misliš li da ćeš ti izbeći Božji sud i da će Bog i tebe osuditi za taj isti greh ili neki drugi koji činiš u svome životu? Iako uvijek vidimo greh neke druge osobe, često kaže Pavle, ne vidimo taj isti greh kod nas samih. Mi ukazujemo na tuđu mržnju, ali ne vidimo svoju zavist. Govorimo o tome kako se neko stalno hvali, ali ne opažamo svoj vlastiti ponos. Zato se u ovome tekstu, u 2. glavi Rimljanima poslanice Pavle obraća ljudima koji misle da su dobri. Ljudima koji misle da su moralni, a ne žele da slušaju Božju reč. Ovakvi ljudi, kaže Pavle, stalno razmišljaju o toj svojoj dobroti, a nikada ne zaviruju u dubinu svog srca, svoje duše i ne uzimaju u obzir šta to Bog poručuje kroz svoju reč. Pavle ovdje kaže da su ljudi skloni osuđivanju drugih. I mi to veoma dobro znamo u svome iskustvu, a da su slepi za svoje vlastite greške. Možemo samo da zamislimo apostola Pavla kako razmišlja o samome sebi dok ovo piše. Pre svog susreta sa Hristom, Pavle je za sebe smatrao da je dobar, da je moralan čovjek, kao što i mnogi danas smatraju sebe. I prezirao je hrišćane, koje je smatrao kao loše ljude. I tek kada je sreo Hrista, shvatio je kako ga Bog zaista gleda. I shvatio je kakav je on zaista bio. Shvatio je da nije nepogrešiv. Tako nešto se događa samo kada se čovjek susretne sa Hristom i kada se pogleda uz pomoć njegovog Hristovog svetla. Sve dok se čovjek upoređuje sa drugim ljudima, on misli da je ispravan. Međutim, kada se nađe u neposrednoj blizini Hristovog savršenstva, onda sve postaje drugačije. Tada čovjekove tajne postaju otkrivene pred Bogom, a to je nešto što on, kao čovjek, teško može da prihvati. Čovjek ne želi da drugi ljudi znaju za njegove tajne, jer pred njima on glumi dobrotu, pred njima on glumi dostojanstvo, ali koliko god on dobro igrao svoju ulogu kao glumac, u njemu još uvijek postoje prljave misli za koje niko ne sme da zna. Misli koje on zaključava, a ključ baca u dubine morske. Međutim, Bog zna sve o tome, jer se ništa od njega ne može sakriti. I zbog toga apostol Pavle ovdje govori o osudama i o kaznama, da bi se svako mogao uvjeriti da mu je Hristos potreban. Bez razlike. Evanđelje je potrebno svakome. I paganskom neznabošcu, mi bi danas rekli ateisti, koga hrišćanin gleda kao lošeg čovjeka, i ondašnjem Jevrejinu, a današnjem hrišćaninu, koji sebe smatra za dobrog čovjeka. I jednome i drugome Hristos je potreban. Međutim, Pavle nastavlja dalje i ističe neke stvari i za najreligioznije od svih Jevreja. A Pavle kada to govori, on zna šta govori, jer na kraju krajeva i sam je bio nekada religiozni Jevrejin. I tako čitamo dalje u Rimljanima poslanici u 2. glavi od 17. do 29. stiha. Dalje kako nam tekst ide. Gle, kaže Pavle, ti se zoveš Jevrejin, ili danas bi možda to drugačije zvučalo, gle, ti se zoveš hrišćanin.
a oslanjaš se na zakon. Zašto? Jer Jevreji su znali za zakon Božiji, hrišćani danas znaju za zakon Božiji. Gle, ti se zoveš Jevrejin, a oslanjaš se na zakon i hvališ se Bogom. I poznaješ volju. Kakvu volju? Volju Božiju. I izabiraš ono što je bolje, jer si naučen od zakona. I misliš da si vođa slepima, onima koji ne znaju za Boga i za zakon. Da si videlo svetiljka, onima koji su u mraku. Nakazatelj bezumnima, učitelj deci, koji imaš ugled razuma i istine u zakonu. Učeći, dakle, drugoga, sebe ne učiš. Propovedajući da se ne krade, kradeš. Govoreći, ne čini preljube, ti činiš preljubu. Gadeći se na idole, kradeš svetinju. Koji se hvališ zakonom, a prestupom zakona sramotiš Boga. Jer se ime Božje zbog vas huli u neznabošcima. Kao što stoji napisano. Obrezanje pomaže ako zakon držiš. Ako li si prestupnik zakona, obrezanje je tvoje, neobrezanje postalo. Ako dakle neobrezanje pravdu zakona drži, zašto se ne bi njegovo neobrezanje za obrezanje uzelo? I onaj koji je od roda neobrezan i izvršuje zakon, osudit će tebe koji si sa slovima i obrezanjem prestupnik zakona. Jer ono nije Jevrejin koji je spolja Jevrejin, niti je ono obrezanje koje je spolja na telu, nego je ono Jevrejin koji je iznutra i obrezanje srca duhom, a ne slovima. To je obrezanje kome je hvala ne od ljudi, nego od Boga. Ovdje imamo jedan zanimljiv tekst gdje apostol Pavle, vidjeli smo prvo u pređašnjem tekstu, gdje kaže da ima ljudi, neznabožaca, koji ne poznaju zakon Božji, a sa druge strane imamo Jevreje, a danas hrišćane, koji poznaju i znaju za Boga i zakon Božji. Kao što kaže ovdje Pavle, izabiraju ono što je bolje, izabiraju volju Božju jer je znaju. Ali i jedni i drugi, i oni koji imaju zakon i oni koji nemaju zakon, i koji znaju za Boga i koji ne znaju. Ako krše Božji zakon i ako su neposlušni Bogu, jednoga dana na sudu Božjem svako će primiti po delima svojim, bez razlike da li je znao ili nije znao zakon Božji. A onda dodaje ovdje, sada i govori o Jevrejima. Za Jevreje je bilo poznato da su se obrezivali i to je bio znak pripadnosti između njih i Boga, da su oni bili jedan poseban Božji narod. Međutim, isto kao i sa zakonom, kao što smo rekli da je bilo, kaže Pavle, neznabožaca koji ne znaju za zakon Božji i Jevreja i hrišćana koji znaju, tako i ovdje, kaže, Jevreji su se obrezivali, a ostali neznabošci to nisu radili, jer oni nisu pripadali tom posebnom izabranom Božjem narodu. Međutim, obrezanje koje je bilo spolja na telu, za Jevreje veoma važno, nije značilo ništa ako su oni kršili zakon Božji, ako su živjeli u neposlušnosti Bogu. Drugim riječima, da li su se oni obrezali ili nisu, da li oni Jevreji sa obrezanjem ili neznabošci bez obrezanja, nema nikakve važnosti. Obrezanje i neobrezanje je ništa, nego kaže ovdje, slikovito rečeno, obrezanje srca. Znači, ako je čovjek duhovno nanovo rođen, kao što je u Evanđelju po Jovanu 3. glavi, tamo apostol Pavle, Jovan je zabeležio, sam Isus Hristos je, govoreći sa Nikodimom, jevrejskim knezom, sa farisejom noću, ukazao mu je na potrebu novorođenja. A Nikodim je bio i Jevrejin. Bio je, znači, budući da je Jevrejin, bio je obrezan. Zatim bio je farisej, bio je učen čovjek. A bez ikakve razlike, kaže Isus, kogod da si, kojem god narodu pripadao, da li poznaješ zakon Božji ili ne poznaješ, da li si obrezan ili nisi spolja,
svi mi kao ljudi smo grešni ljudi i svi mi kao ljudi potrebujemo Hrista. I bez Hrista nam nema spasenja. I zato ovdje apostol Pavle upravo o tome govori. Jer ono nije Jevrejin ili ono nije hrišćanin koji je s polja. Znači mi možemo da budemo slušači Bože reči, možemo da budemo i obrezani, možemo i da znamo zakon Božji, da poznajemo Boga i ono što je po Božje volji u odnosu na one koji su ateisti, koji ne znaju o Bogu ništa. Nije, kaže, Jevrejin ili hrišćanin koji je s polja Jevrejin i hrišćanin, ja dodajem hrišćanin, jer mi danas smo hrišćani, niti je ono obrezanje koje je s polja na telu, nego je ono Jevrejin ili ono je hrišćanin koji je iznutra i obrezanje srca duhom, a ne slovima, to je obrezanje kome je hvala od ljudi, a ne od Boga. I možemo da se hvalimo kao ljudi, jedni druge, kaže hvala od ljudi koja dolazi. Da se hvalimo i da kažemo kako poznajemo Boga, kako znamo za zakon Božji. Jevreji bi mogli da se hvale kako su obrezani. Svako na svoj način. Mogao bi da se hvalimo što poznajemo Božju reč, Sveto pismo. I znamo da izaberemo ono što je u duhovnom pogledu bolje. Ali to je samo hvala od ljudi. Hvala koja dolazi od Boga, kaže apostol Pavle, je ona kada se mi promenimo iznutra. Kada doživimo to duhovno novorođenje, kada postanemo drugačiji ljudi, kada dozvolimo Bogu da On taj zakon kome treba da budemo poslušni ureže u naša srca, u naše misli, kao što je i obećao preko proroka u Starom Zavetu da će učiniti za svoj narod. Kada se to dogodi u našem životu i kada ne budemo samo slušači Božje reči, već tvorci, kada budemo živjeli po njoj, onda ćemo doživjeti hvalu od Boga, a ne od ljudi. Tu apostol Pavle govori Jevrejima svoga vremena, a mi bismo to danas mogli da, kao što sam rekao, prenesemo na nas same, na hrišćane 21. veka. Jevreji su u ono vreme bili religiozni, čitali su Bibliju, imali su Stari Zavet, a mi danas imamo i Stari i Novi. Drugim rečima rekli bismo, bogatiji smo. Imamo na delu Duhom Svetim zapisano život i rad Isusa Hrista, od njegovog rođenja pa do njegovog vaznesenja. I ne samo do vaznesenja, nego i do njegovog ponovnog dolaska i do uspostavljanja njegovog carstva ili do stvaranja novog neba i nove zemlje, kao što nam Biblija govori o tome. Jevreji su, kao što smo rekli u ono vrijeme, kada ovo piše Pavle o njima, bili duboko religiozni. Poznavali su spise Starog Zaveta, redovno su se molili, postili, davali desetak, slavili su Boga. Bili su to dobri, religiozni ljudi, koji nikada nisu postavljali pitanja o svom odnosu sa Bogom, jer su smatrali da je to nešto prirodno samo po sebi, da su oni kao Božji narod izabrani. Nikada im nije palo na pamet da ih je Bog osudio, a upravo se to i dogodilo. No, šta je krenulo pogrešnim putem? Apostol Pavle, koji je također bio Jevrejin, znao je odgovor, znao je razlog zašto se to desilo. Jevreji su postali su ponosni i njihovih je ponos učinio licemjerima, kao što su i danas mnogi hrišćani. Ponosili su se poznavanjem Božjih zakona, a u isto vrijeme, vidimo ovdje, Pavle piše da su sramotili Boga. Kako su ga sramotili? Pa kršeći taj isti zakon koji su poznavali i zbog koga su kritikovali i osuđivali druge ljude. I zato Pavle dodaje kada im kaže ime se Božje zbog vas, kaže Pavle, huli među narodima, među neznabošcima. Kao kada bismo mi danas rekli da se ime Božje danas huli među ljudima koji su ateisti, među ljudima koji ne poznaju, ne prihvataju Boga, koji ne prihvataju Hrista, zbog nas samih. Jer kada vide način na koji mi živimo, kada vide da i mi činimo grehe iste koji i oni i da smo neposlušni Božjem zakonu kao i oni,
Božje ime se onda huli među narodima zbog nas, kao što je to bilo i u vreme apostola Pavla među Jevrejima. Isti problem se dešava i danas. U mnogim je crkvama religija važnija od ličnog predanja Hristu. Religija može da učini čovjeka ponosnim. To je bilo sa Jevrejima, a i sa mnogim danas hrišćanima, nažalost. Ali, on u stvarnosti, taj religiozni čovjek, ondašnji Jevrejin ili danas hrišćanin, ne uspeva da bude skroman, pored sve te svoje religioznosti. On ne uspeva da bude pošten, ne uspeva da bude ljubazan, da bude prijatan. Ljudi vide nešto sasvim drugačije u nama. Zašto mnogi ljudi zaziru od crkve ili od hrišćanstva? Zato što nazivaju hrišćane licimerima. Zato što se igra zvana religija vrlo lako može da prozre. Budimo iskreni. Ne radi se ovdje samo o grešnicima koji ne žele da vide Božje svetlo. Ovdje apostol Pavle iznosi slabosti same religije. On ističe da niko nije slobodan od greha. I religiozni ljudi i izabrani Jevreji se moraju promeniti. Svako od nas. To je jedino što je važno. Ništa drugo, sve ostalo sporedno. I na kraju čitat ćemo još jedan tekst, a naravno isto u Rimljanima poslanici u 3. glavi od 1. do 22. stiha. Šta nam ovdje Pavle dalje kaže? 3. glavu Rimljanima poslanice Pavle započinje postavljajući pitanje. Šta je dakle bolje Jevrejin od drugih ljudi? Drugim riječima danas bismo opet preveli i rekli šta je bolji hrišćanin od drugih ljudi. I mi bismo sad zaključili da će Pavle reći pa nije ništa bolji, jer vidjeli smo da nema razlike, Bog ne gleda ko je ko. Da Bog gleda na srce, a ne spolje, da li si obrezan ili nisi, da li poznaješ zakon ili ne poznaješ. Nije suština u poznavanju zakona, suština je u tvorbi, u življenju po zakonu. Međutim, Pavle ovdje kaže nešto drugo. Šta je dakle bolji Jevrejin od drugih ljudi ili hrišćanin od drugih ljudi ili šta pomaže obrezanje? Mi bismo rekli ništa, a on sada dodaje i kaže mnogo svakojako. Kao da postoji neka razlika i neka važnost. Pa u čemu? Prvo, kaže Pavle, što su im Jevrejima poverene reči Božije. Jevreji imali su poverene reči Božje, rekli smo spise Starog Zaveta, i što imaš veću svetlost, imaš veću odgovornost u odnosu na one koji nemaju tu svetlost. A nastavlja dalje Pavle i kaže u 3. stihu, a što neki ne verovaše, iako imaju tu svetlost, mi bi danas rekli što neki hrišćani ne vjeruju ili ponašaju se bezbožno, iako imaju tu svetlost i svetlost evanđelja i spise i Starog i Novog Zaveta. A što neki ne verovaše, šta je za to? Da li će njihovo neverstvo veru Božju ukinuti? Bože, sačuvaj. Nego Bog neka bude istinit, a čovjek svaki laža ili lažov, kao što stoji napisano, da se opravdaš u svojim rečima i da se pobediš kada ti stanu suditi. Ako li nepravda naša Božju pravdu podiže, šta ćemo reći? Da li je Bog nepravedan kada se srdi? Po čovjeku govorim. Bože, sačuvaj. Jer kako bi mogao Bog suditi svetu? Jer ako istina Božja u mojoj laži veća postane na slavu njegovu, na slavu Božiju, zašto još i ja kao grešnik da budem osuđen? Zašto dakle, kao što viču na nas i kao što kažu neki da mi govorimo, da ne činimo zla, da dođe dobro, njima će sud biti pravedan. Šta dakle, jesmo li bolji od njih? Nipošto. Jer gore saznasmo da su i Jevreji i Grci svi pod grehom, bez razlike. Kao što stoji napisano, nijednoga nema pravedna, nijednoga nema razumna i nijednoga koji traži Boga. Svi su se ukloniše i zajedno nevaljali postaše.
Nema ga koji čini dobro, nema ni jednog celoga. Njihovo je grlo grob otvoren, jezicima svojim varaju i jed je aspirin po ustima njihovim. Njihova su usta puna klevete i gorčine, njihove su noge brze da prolivaju krv. Na putevima je njihovim raskopavanje i nevolja. I puta mirnoga ne poznaš. Nema straha Božjeg pred očima njihovim. A znamo da ono što zakon govori, govori onima koji su u zakonu, da se svaka usta zatisnu i sav svet da bude kriv Bogu. Jer se djelima zakona nijedno telo neće opravdati pred njime, jer kroz zakon dolazi poznanje greha. A sad se bez zakona javi pravda Božja, posvjedočena od zakona i od proroka. A pravda Božja verom u Isusa Hrista, u sve i na sve koji veruju, jer nema razlike. Kada bismo mi ocjenjivali čovečanstvo nekim ocjenama ljudskim, teško da bismo ga ovako mogli ocjeniti. Ali Bog nas tako ocjenjuje. Bez razlike, kaže ovdje apostol Pavle, Bog ne gleda ko je ko u Isusu Hristu. Da li si obrezan ili nisi, već smo o tome govorili, da li poznaješ zakon ili ne. Naravno da je dobro poznavati zakon. Vidimo u 3. glavi što su bolji Jevreji ili hrišćani od drugih ljudi, pa bolji su jer imaju veću svetlost, ali to ih više obavezuje i oni treba da žive u skladu s njom. Jednoga dana kada Bog bude sudio ljudima, naravno će na tom sudu se gledati ta veća svetlost i veća odgovornost koju je svaki čovjek imao ili nije imao, ali to neće biti razlog da se neko izgovori i da kaže da nije mogao da zna za Boga, jer vidjeli smo u 1. glavi Rimanima poslanice da kaže apostol Pavle da svi ljudi bez razlike su mogli da upoznaju Boga kroz djela njegovog stvaranja, a onda još više kroz samoga Isusa Hrista. I da neživljenje u skladu sa Božjim zakonom i sa svešću da Bog postoji i sa svešću o spasenju Isusu Hristu, sa odbacivanjem te božanske milosti, neće biti izgovora da se neko izgovori da kaže da nije mogao da zna i da nije mogao da živi. Bog ne gleda ko je ko, Bog ne pravi razlike među ljudima, ali kada je u pitanju greh, ali isto također i kada je u pitanju spasenje i obrnuto. Kada je u pitanju spasenje, Bog ne gleda ko je ko, svi u Isusu Hristu. Ako prihvatimo Hrista i ako kroz silu Duha Svetoga budemo poslušni Božjoj volji koju Bog ima za nas ovdje na zemlji, svako od nas može da računa na spasenje u Isusu Hristu, na večni život. Ali isto tako, kaže apostol Pavle, nema razlike među ljudima kada je u pitanju osuda za greh, bez obzira da li smo znali zakon Božji ili nismo, da li smo bili religiozni ili nismo, hrišćani ili neke druge svetske religije da pripadamo, da li smo u budizmu, hinduizmu, islamu ili nekoj drugoj, ili samo kada gledamo hrišćanstvo, podjelu u hrišćanstvu imamo veliku i u samom protestantizmu također. Bog ne pravi razlike ni po pitanju spasenja, ni po pitanju osude. Suština je u tome da li smo samo slušači Božjeg zakona ili smo tvorci, drugim rečima da li smo poslušni Božjoj volji ili ne, i da li smo verom prihvatili Hrista ili ne. Tako to djeluje. Radosna vest je za sve ljude. I to je čini Božjom silom radosnu vest, silom na spasenje svima koji u nju veruju. Zato ja vas danas pozivam da na osnovu ovih reči apostola Pavla svako od nas i oni koji možda neko od nas ne poznaje Boga, ne poznaje zakon Božji, nije imao neku priliku ili imao pa je odbacio zbog nekog straha
ili ko zna čega drugoga. Bog nas poziva, svakoga od nas, da prihvatimo evanđelje, da prihvatimo Hrista kao svoga spasitelja, da prihvatimo Božju reč kao merilo i vodič našeg života ovdje na zemlji, da ako ne poznajemo zakon Božji, da se upoznamo sa njime, ali da tu ne završimo, nego da ne budemo samo slušaoci zakona Božjeg, već i tvorci istoga. Naravno da svojom silom mi ne možemo da budemo poslušni Božjem zakonu. To je istorija čovječanstva i pokazala i dokazala da smo postali robovi grehu, da smo slabi i nemoćni, ali u Isusu Hristu nam je sve moguće, kao što kaže apostol Pavle. U Isusu Hristu koji mi moć daje, mogu sve. Ili sve mogu u Isusu Hristu koji mi moć daje. I da pobedim greh u sebi i oko sebe, da ne budem više rob grehu, da živim u skladu sa zakonom Božijim. Ali da bi to postigli, moramo da doživimo jednu promjenu u svom životu, a ta promjena nije dovoljno da se dogodi s polja, nego iznutra, u našem srcu, u našem umu. Što bi rekao apostol Pavle, jedan jako važan i značajan tekst i možda ključan u hrišćanstvu, u Galatima, poslanici 2. glavi, 20. stihu, kada apostol Pavle kaže: više ne živim ja, nego živi Hristos u meni. Šta tu apostol Pavle kaže? Ne živim više ja. Kako ne živi kada on govori? Znači još uvijek je živ. Ne živim više ja. Kada kaže Pavle ne živim više ja, on govori u duhovnom pogledu. Ne žive više njegove strasti i želje grešne koje je imao u svome životu. Njegov egoizam više ne postoji. On je umro svom egoizmu. Odbacio je sve svoje želje, sve ono što je ostrag, kaže Pavle, zaboravljam. A samo ka jednome cilju, tamo postoji onaj stari izraz biljezi, ka jednoj biljezi, jednoj tački koju je nacrtao i odredio sebi kao cilj, ka njoj se sežem, a to je Isus Hristos. Da ga što bolje upoznam, da živim u skladu sa njegovom voljom i da njegov karakter bude meni primjer i uzor u mome životu. Ne živim više ja, kaže Pavle, nego živi Hristos u meni, svojim Duhom Svetim, i ako činim dobra dela, ne činim ih zato što sam ja mudar, zato što sam pametan, zato što sam snažan, nego zato što me je Hristos promenio, nanovo rodio Duhom Svetim i on živi u meni ili živi kroz mene. I kada neko vidi dobra dela u meni, on u stvari vidi Hrista u meni, a kada vidi loša dela u meni, onda ne vidi Hrista, nego vidi mene onog pravog, u pravome svetlu bez Hrista. I onda nastavlja tamo Pavle u Galatima 2.20 i kaže: više ne živim ja, nego živi Hristos u meni, a što živim i dalje u telu, krećem se, mičem se, živim zbog ljubavi Božje koje je imao u Isusu Hristu, jer je predao sebe za mene. Isus nas je toliko voleo da je i Sina svoga dao za nas, Isusa Hrista. Umro je za nas još kada smo, kaže Biblija, bili grešnici, ne kao dobri ljudi, već kao grešnici, da bismo postali dobri ljudi bez greha, da odbacimo greh i da prigrlimo evanđelje, da dozvolimo Hristu da on živi u nama i da bude svjedočanstvo ovome svetu koji živi u grehu, koji živi u tami. Međutim, mi moramo taj poznati izraz u hrišćanstvu, moramo umreti sebi, to jest odreći se sebe. Kad kažem odreći se sebe, to smatramo odreći se grešnih želja, misli, navika koje sam stekao u svome životu, koje sam možda grešnom prirodom nasledio i koje su postali glavna crta i glavni moment i deo mojih navika i moga življenja. Sve ono što je grešno mora da se izbaci, a ono što je dobro da se prigrli. Ima jedan biblijski tekst koji kaže, to su Hristove reči u Novome Zavetu i Evanđeljima, da kaže Isus
tamo i pohvaljuje dobrog domaćina i kaže dobar je domaćin, onaj domaćin koji svoje kleti i svoje odaje ili svoje prostorije, duše, svoga srca, svoga bića izbacuje i novo i staro. Tu vidimo da Isus kaže dobar domaćin, znači nije loš domaćin, pohvaljuje ga. Ali zašto je dobar domaćin? Zato što izbacuje i svoje kleti, iz svog srca, iz svog uma i ono što je novo i što je staro. I mi bismo tu lako razumeli da ono što je staro, što je propadljivo, da treba odbaciti, izbaciti iz svog srca, iz svojih misli. Međutim, on kaže tu da je dobar domaćin koji izbacuje ne samo staro, nego izbacuje i ono što je novo iz svoga srca i svoje kleti. Zašto novo? Pa jednostavno, ono što je grešno, ono što je zlo, ono što nije po Božjoj volji, bez obzira da li je novo ili staro, ono mora da se izbaci iz našeg srca, iz naših misli. Jer ima navika grešnih koje su stare, koje godinama činimo i one su stare, ali ima i novih koje smo tek usvojili, tek počeli da činimo ono što nije dobro. Da li su naše grešne misli i pomisli srca i naša grešna dela i navike, da li su nove ili stare, bez razlike ono što je grešno treba izbaciti. A isto tako obrnuto ono što je dobro, što je plemenito, što je rod Duha Svetoga, bez obzira da li je nešto što smo već godinama upoznali i živimo tako, postao deo našeg karaktera, ili je nešto novo što smo tek saznali, što nas je Bog tek prosvetlio, da tako treba da živimo i po određenim pravilima da postupamo. Ako još uvijek niste zapratili ovaj kanal, možete to učiniti tako što ćete pritisnuti prati ili subscribe, a u sljedećoj emisiji mi nastavljamo dalje da istražujemo Sveto pismo vezano za neku narednu sljedeću temu. A do tada ja vas pozdravljam mojim uobičajenim pozdravom, koji je bio uobičajeni pozdrav apostola Pavla, želeći vam blagodat i mir od Gospoda našega Isusa Hrista.